Dok mitropolit crnogorsko-primorske Amfilohije šalje prijetnje u oči parade ponosa u Podgorici, u Srbiji je izašla iz štampe knjiga pod nazivom Mafija u crkvi Bojana Jovanovića, koji je bio đakon Srpske pravoslavne crkve služeći u Bijeljini kod episkopa Tuzlansko-Zvorničkog Vasilija Kačavende, za koga se vezuju brojni skandali. Nekadašnji đakon Jovanović, danas advokat, u knjizi opisuje blud i razvrat u redovima Srpske pravoslavne crkve, prije svega pedofiliju, tvrdeći da postoje posebni odredi sveštenika za mlado meso, dječake ne starije od 11 godina koji djecu podvode vladikama Srpske pravoslavne crkve. Jovanović tvrdi da je u pitanju organizovana grupa ljudi koja se bavi preprodajom djece i da pored mnogih prijava o tome svi okreću glavu i ćute. Ovaj monah posjeduje snimak koji je dokaz o kakvoj vrsti zlodjela govori knjiga i šta se sve u patrijaršiji radi. Sjutra pretežno sunčano, temperatura do 21 stepen.